Danas je u Aranđelovcu održan tematski sastanak parlamenta privrednika u proširenom sastavu Regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomorskog upravnog okruga na temu upravljačke veštine u funkciji razvoja kompanije. Evo, direktor regionalne agencije Predrag Lučić je tu pred sam početak, pa da čujemo nešto značaju temi ovakvih sastanaka. Mi smo se naravno i opredelili da započnemo sa organizacijom tematskih sednica i sednica parlamenta privrednika i van sedišta regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, dakle Ivan Kragujevca. Odlučili smo da započnemo evo sa Aranđelovcem i evo danas upravo imamo i sednicu regionalnog parlamenta privrednika regionalne privredne komore Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga. Takođe, ovo će biti i prilika, evo i kada sam već u Aranđelovcu, i da pomenem da rezultate možda i poslovanja privrede Šumadije i Pomoravlja, možda pre svega Šumadijskog upravnog okruga. Privreda Šumadijskog upravnog okruga je u 2019. godini ostvarila ukupan obim spoljnotrgovinske razmene preko 2 milijardi 71 milijon evra, ali ono što je možda i značajnije je svakako da je ostvaren značajan spoljnotrgovinski suficit u iznosu od 372 milijona evra. Ovaj spoljnotrgovinski suficit koji je privreda Šumadijskog upravnog okruga ostvarila je regionalno posmatrano najveći spoljnotrgovinski suficit koji je u 2019. godini ostvaren u Srbiji, i to naravno samo po sebi dovoljno govori o konkurentnosti i karakteristikama privrede Šumadijskog upravnog okruga u ovom trenutku. Takođe, izuzetno mi je zadovoljstvo i da pomenem i to da je privreda Aranđelovca zaista ostvarila izuzetne rezultate kad je u pitanju spoljnotrgovinska razmena u 2019. godini, i da je ostvarila značajan spoljnotrgovinski suficit u iznosu od preko 35,5 miliona evra, što je naravno i uticalo na ovako dobre rezultate koje ostvarila privreda Šumadijskog upravnog okruga. Kad je reč o privredi Aranđelovca, ovako veliki spoljnotrgovinski suficit koji je ostvaren u 2019. godini je apsolutni rekord i do sada je to zaista najznačajniji i najviši iznos. Najveći izvoznik sa preko 50% u strukturi izvoza je kompanija Pešten. Gdje je najviše izvozila privreda Aranđelovca? Pre svega u Crnu Goru, Bosnu i Hercegovinu, Severnu Makedoniju i Hrvatsku, a najviše je uvozila iz Nemačke, Mađarske i Italije. Također bih pomenuo i da naravno i Privredna komora Srbije, Regionalna privredna komora Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga će posebno imati u fokusu aktivnosti i u ovoj godini, pre svega aktivnosti koje su namenje posticanju daljeg rasta privrede Šumadijskog i Pomoravskog upravnog okruga, povećanju proizvodnje, posebno povećanju proizvodnje za izvoz. Posebno ćemo biti posvećeni aktivnostima koje će posticati dalje aktivnosti u delu dualnog obrazovanja i u delu naravno stvaranja uslova za dalju intenzivnu digitalnu transformaciju. Također bi još samo i pomenuo i sledeće kad su u pitanju spoljnotrgovinski rezultati, da još samo kažem da su značajni rezultati ostvareni i u delu recimo izvoza vina, rakija, to je jedan sjajan brend, po prvi put smo kao region probili tu granicu od preko 1 milion evra izvoza voćnih rakija, i mislim da je to posebno značajno imajući u vidu između ostalog i da zaista referentne i poznate destilerije i vinarije između ostalog krase ovu lepu opštinu. Regionalna privredna komora ističe značaj aranđelovačke privrede i doprinosa ukupnom rastu, posebno suficita regiona Šumadije. Predsjednik opštine Bojan Radović je bio danas na ovom zanimljivom i korisnom skupu i preneli ste učesnicima naravno i podatke o tome koliko raste privreda, koliko rastu mogućnosti razvoja Aranđelovca i najavili autoput i novu trafostanicu. Da, razgovarali smo o tome kako se razvija naša privreda, u kom je ona stanju, šta nas očekuje u nekom ranom periodu, i ono što je jako bitno napomenuti, to je da smo od 2012. odnosno 2015. ajde, to je najveći rast, do 2020. imali impresivan rast suficita, znači potpuno neverovatno da 10 puta je porastao suficit
Znači, prvo je bio negde oko 3.700.000 evra 2015. da bi sada došli 2019. sada 2020. ali imamo podatke iz 2019. ili tako, 35,5 miliona evra. Znači, skoro 10 puta porast suficita, što je prosto neverovatno. Da smo 2015. imali 70 miliona evra izvoza, da sada imamo 120 miliona izvoza, skoro da je dupliran izvoz u našoj opštini, tako da su sve to pokazatelji koji ohrabruju i trend, sukcesivan trend rasta koji je išao iz godine u godinu, sigurno garantuje i pokazuje da će se tako nastaviti u narednom periodu, a svakako ono što prati takav jedan suficit, takav jedan porast spoljno-trgovinske razmene i porast izvoza je i opadanje broja nezaposlenih, što je jako bitno. Mi smo imali u jednom trenutku čak i 5800 nezaposlenih u našoj opštini, da bi sada došli do broja od negde 3600 nezaposlenih. Na evidenciji ima negde oko 3900, ali 300 lica je na evidenciji iz nekih drugih razloga. Znači, tako da negde oko 3600 imamo nezaposlenih osoba koje traže intenzivno posao, i ono što je jako bitno, da se struktura značajno menja, da mi imamo sada u ukupnom broju nezaposlenih negde oko 15% osoba do 30 godina, da je taj broj negde, taj procenat do skora bio oko 25, preko 25%, znači osobe do 30 godina nezaposlene su bile skoro jedna četvrtina u strukturi nezaposlenih, njihov broj, tako da to bilo jako nepovoljno. Sada možemo reći da do 30 godina imamo značajno povoljniju situaciju kad je u pitanju zapošljavanje, i da već broj nezaposlenih do 30 godina je, eto, možemo reći neki broj koji će se u narednom periodu sigurno smanjivati, dok sa druge strane preko 50 i više godina tu imamo tako uvek probleme, i tu treba lokalna samouprava zajedno sa našim privrednicima i sa Nacionalnom službom za zapošljavanje da vidimo koje su to neke podsticajne mere i šta je to što bi trebali u narednom periodu preduzeti kako bismo, eto, prevazišli jedan od problema. Ali svakako, kad je u pitanju nezaposlenosti, imamo mnogo, mnogo bolje statističke podatke, a podaci su najrelevantniji nego što je to bilo u prethodnom periodu. S druge strane, ono što nas očekuje na ovom periodu, to je izgradnja trafostanice na kojoj se radi intenzivno, investicija koja je sada već, možemo reći, oko 5 miliona evra, 3,5 miliona evra je vrednost same trafostanice, znači zgrade i opreme, i negde oko 1,5 miliona evra će biti dalekovod koji će biti izgrađen. I mi smo u više pregovora koje smo imali sa EPS-om i sa Elektromrežama Srbije došli do kompromisa da se dalekovodi u blizini te trafostanice podignu na preko 30 metara kako bismo i u toj neposrednoj zoni mogli, jel tako, da pomognemo objektima da se grade do određene visine. Znači, bit će neki urbanistički uslovi, ali bit će to kontrolisana gradnja, znači ljudi će ipak moći da grade, kažem, baš u toj blizini gde se očekuje i nekoliko objekata na osnovu planova koje možemo vidjeti, koje su namenjeni za, jel tako, idonske pogone i za novo zaposlenje naših sugrađana. Ali ono sigurno što građane najviše interesuje, ono što ih zanima prethodnim danima i u narednim danima koje će doći, to je svakako izgradnja autoputa Voš Karađorđe. To je jedan od najvažnijih strateških projekata koji će se desiti u šumadijskom regionu. Da ne pričam da je to u poslednjim decenijama, ja mislim i u poslednjem veku. Jednostavno, to je, ako kažem, siguran sam da nije neprimereno, da je to možda i najvažnija stvar koja će se desiti u šumadijskom regionu, u opštini Aranđelovac, u našoj lokalnoj samoupravi, posle podizanja prvog srpskog ustanka, a to je, znači, izgradnja autoputa koji će nositi ime po voždu Karađorđu. Taj autoput će kretati iz Lazarevca, odnosno bit će brza saobraćajnica, iako postoje preporuke da se i taj deo i da se profil tog puta radi u punom, znači profilu autoputa, sigurno je izvesno da će biti brza saobraćajnica od Lazarevca, petlja Županjac, znači tu je ukrštanje ovog puta sa Milošem Velikom koridorom, i dolazi će negde do, tako, Orašca, odakle kreće pun profil autoputa ka
Topoli, Rači, gde se ukršta sa Markovcem, sa koridorom 10 i kasnije ide i dalje ide ka tako Boru. Takođe će biti i Y krak u Orašcu, znači jedan krak koji će voditi ka Malom Požarevcu u dužini od 32 km i to je nešto sigurno što je izuzetno, izuzetno važno kad je u pitanju ta brza saobraćajnica, ne samo autoput o kojem govorim, jer jednostavno to će nas mnogo brže povezati sa Beogradom, znači mi ćemo se sa brzom saobraćajnicom iz Orašca direktno uključivati na Mali Požarevac. Ta brza saobraćajnica prolazi će pored Mladenovca i, kažem, negde je planirana dužina oko 32 km i značajno će se smanjiti vreme potrebno da se tako vozilom stigne do Beograda, što svi znamo koliko je značajno i kad je u pitanju razvoj našeg grada, kad je u pitanju turizam, industrija, poljoprivreda, a sa druge strane znamo koliko to znači kada recimo studiraju naša deca i kada naši sugrađani zbog raznih potreba idu u Beograd, koliko će to tako intenzivirati tu tako taj saobraćaj i koliko će nam pomoći omogućiti komforni život u našem gradu. Kažem, to su sve mislim dobre vesti, mislim da ovo zadnje, da su to istorijske stvari. Podsjetit ću samo da trafostanica je izgrađena, prva trafostanica 1959. da eto sada gradimo novu trafostanicu, da je autoput nešto o čemu se, kažem, govorilo decenijama. Bilo je najavljivano onaj projekat Šumadijska magistrala, dugo se o tome pričalo, ali, kažem, evo, prvi put da dolazimo do jednog velikog, velikog izazova i šanse da se Aranđelovcu, iako sada mi imamo dobre magistralne pravce, ne govori kao u nekom prethodnom periodu da smo mi slepo crevo i tako dalje, da je to veliki problem i kad je u pitanju doveđenje novih investitora, mislim da sada zaista imamo istorijsku šansu da eto budemo u centru svih dešavanja i da Aranđelovac bude zaista, zaista jedno moderno turističko mesto, industrijski razvijeno, gde će poljoprivreda biti na nivou tako kakav se očekuje u ovim našim predelima. U prisustvu predsjednika opštine Bojana Radovića, direktora regionalne privredne komore Predraga Vučića, zatim predsjednika parlamenta privrednika Dragana Pečinovića, predavanje je održao Srđan Janićijević, osnivač i direktor Mokrogorske škole menadžmenta, koji pored akademskog MBA zvanja ima bogato preduzetničko i korporativno iskustvo, posebno u oblasti upravljačkog savjetovanja i poslovnog razvoja. Autor je knjiga iz oblasti biznisa i aktivan član društvene zajednice.